Za 21. nadarenog i talentovanog učenika ministar nauke i obrazovanja Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović uručio je priznanje i novčanu nagradu za postignute rezultate. Pored priznanja, učenicima ćemo također uručiti i jednokratne novčane nagrade. Pored svega, nama je veoma važno da kroz ovaj prijem učenicima pokažemo da ih uvažavamo, da uvažavamo njihov trud i doprinos koji sad daju i doprinos koji će u budućnosti dati bosansko-hercegovačkom društvu. Lični odgovor na sve izazove u društvu je posvećenost jednom dobrom cilju i to uvijek rezultati pokazuju. Biti opredjeljen ličnim ciljevima koji pokreću naprijed imperativ je obrazovnog sistema, kaže nam Mohamed Numanović, učenik drugog razreda Behram Begove medrese u Tuzli, koji je osvojio olimpijsku medalju iz fizike. Ove godine sam učestvovao na takmičenjima od kantonalnog nivoa do međunarodnih nivoa iz oblasti fizike, te sam se plasirao na međunarodnu olimpijadu iz fizike kao najmlađi učesnik iz Bosne i Hercegovine i tu sam osvojio olimpijsku medalju. Ovim putem bih se htio zahvaliti Ministarstvu obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona na ukazanoj podršci i smatram da će ovaj vid podrške pogotovo pomoći i u daljnjim rezultatima i uspjesima. Asija Avdić je učenica trećeg razreda Srednje muzičke škole Čestmir Mirko Dušek iz Tuzle. Jednako je ostvarila zapažene rezultate. Osvojila sam na ovogodišnjem federalnom takmičenju sa svojom prijateljicom Mijom u disciplini klavirski duo, specijalnu nagradu 100 bodova, te sama ja u disciplini klavir solo na međunarodnom takmičenju Sarajevo Matusija Blum treću nagradu. Mnogo znači, u državi smo koja nekad zanemari naše uspjehe i tekako nam znači to da u neku ruku budemo i nagrađeni i na neki sa osmijehom pogledani nekako, ne znam kako da to opišem. Uglavnom lijepo je da ste priznati i da se vaš rad cijeni. Stipendiranje ovakvih učenika predstavlja investiciju za budućnost, kako bi ovi mladi ljudi ostali u svojoj zemlji i preuzeli njenu budućnost, rečeno je danas.